Međunarodni sajam turizma u Sofiji održan je od 13. do 15. februara. Okupio je veliki broj turističkih organizacija iz regiona. Uspešno su predstavljeni i turistički potencijali Pirota. Prvi dan sajma inače je ostavljen za poslovne sastanke sa predstavnicima turoperatora i turističkih agencija iz Bugarske. Jako dobra saradnja. Podsjetili se minulog sajma Peglane kojima su i oni bili jako oduševljeni jer je to tržište koje inače dolazi dosta tih posjetioca, dnevnih posjetioca, vikend posjetioca i turista dolaze u Pirot i jako nam je drago zbog toga, ali i zbog činjenice da je gospodin Željko Jović, ambasador Srbije u Bugarskoj, sve vreme sajma proveo sa nama na sajmu i ono što je interesantno iz tog sastanka sa njima da smo imali i prijem u ambasadi Republike Srbije u Sofiji i dogovorili za neke bitne manifestacije koje su nam od značaja u ovoj godini dolazeći sajam, peti sajam Sirikačka valja, ali i naredni sajam Pirotske peglane kobasice, da možda mjesec, dva pre samog sajma organizacije tih bitnih sajmova organizujemo i prijem, prezentaciju i degustaciju naših proizvoda u ambasadi sa pozivom svih agencija koji učestvuju u promociji naše turističke ponude, odnosno turističke ponude Srbije, a samim tim i Pirota. Turistički potencijali i predstojeća letnja sezona posle Sofije biće predstavljeni i na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu, jednom od najvećih sajmova turizma u jugoistočnoj Evropi. Koristimo priliku također da promovišemo ukupnu turističku ponudu grada Pirota, Pirot kao destinaciju, da se promovišemo kao turističko mesto koje smo dobili u oktobru prošle godine, da ukupnu našu ponudu koja se bazira na prirodnom bogatstvu, na kulturnom nasleđu, na lokalnim manifestacijama i lokalnim brendovima promovišemo i uvek je veliko interesovanje. Mi ćemo imati prezentaciju u Beogradu i na našem štandu tokom čitavog trajanja sajma, bit će tu i proizvodjači pirotske peglane kobasice, bit će tu Mlekarska škola sa svojim proizvodima i svojom degustacijom. Zlatkov kaže da se na sajmovima predstavljaju i predstojeće avanturističke manifestacije. Zlatnim tragovima Jerme manifestacije ili Jerma Golden Trail koji će biti u maju, zatim outdoor festival Jerma također u kanjonu rezervata prirode Jerma u avgustu mesecu, ali i trka Pirotske ćilije, biciklistička trka na 4. kilometru, ali i nova takozvana avantura ili trka koja će biti ove godine, koja je jako popularna. Inače i hrvatski i drugi portali dosta pišu o tome i o Pirotu dosta lepih reči. To je trka Highlander Balkan ili Highlander Stara planina koju smo najavljivali, a maksimalno ćemo se truditi da ispromovišemo i trku tokom sajma turizma u Beogradu i eto da pozovemo sve da svrate u Pirot, da odvoje svoje vreme za neki provod ili odmor u destinaciji Pirot sa okolim. Međunarodni sajam turizma u Beogradu počinje 20. i traje do 23. februara. Ove godine organizuje se pod sloganom Put pod noge. Očekuje se više od 700 izlagača iz 40 zemalja.